Poslovanje javnih preduzeća u Valjevu, čiji je osnivač grad, u narednom periodu biće pod lupom komisije koju je obrazovalo gradsko veće. Zadatak komisije, na čijem čelu će biti zamenik gradonačelnika Valjeva Žarko Kovač, biće da izvrši analizu finansijskog poslovanja javnih preduzeća čiji je osnivač grad, predloži mere u cilju prevazilaženja eventualnih finansijskih problema u funkcionisanju preduzeća i da izveštaj o svemu dostavi gradskim većnicima. Mi smo obećali još pre mjesec i po dana, znači, ili dva, nakon usvajanja programa o rada i izveštaja o radu javnih preduzeća i javnih komunalnih preduzeća kod kojih postoje različite anomalije ili gubici ili dobici, pitanje koliko su oni realni i kakva su stanja u preduzeću, znači kako je ko knjižio svoju amortizaciju i tako dalje, da ćemo obrazovati komisiju u kojoj ćemo detaljnije da se pozabavimo i sagledamo završne račune, znači bilanse stanja i bilanse uspeha preduzeća, i da o svakom damo neku ocenu i karakteristiku i predlog kako bi se te stvari mogle poboljšati. Ona će to obaviti u narednih mjesec i po dana, dva, znači negde do septembra mjeseca, polovine, ona će dati svoj izveštaj o onome što su joj navedeni i kao konkretni zadaci. Članovi komisije su Milojko Pantić, član gradskog veća, Aleksandar Vujić Subotić, načelnik gradske uprave, Mirjana Božić i Aleksandar Ćirić iz Odeljenja za lokalni razvoj, privredu i komunalne poslove. Kako je objašnjeno, za formiranjem komisije ukazala se potreba nakon sagledavanja pokazatelja o financijskom poslovanju određenog broja javnih preduzeća. Znate, kad smo usvojili plan konsolidacije toplane, da je to dalo rezultata, da se stabilizovala firma, tako da očekujem od ove komisije da nam da i određene smernice, instrukcije i ocene stanja, pogotovo ovim javnim preduzećima da imamo gubitaka, zato s pravom očekujem da će oni odmah početi sa radom, da će imati dobre saradnike u javnim preduzećima, pogotovo im koji se suočavaju sa gubicima, i da ćemo rezultate njihovog rada na neki način valorizovati u narednom periodu. Mnoga valjevska javna preduzeća već nekoliko godina posluju sa gubitkom, pa je tako samo gradski vodovod prošlu godinu završio sa gubitkom od 40,3 miliona dinara.